U objektu Doma zdravlja Novi Sad na Limanu 4 besplatni preventivni zdravstveni pregledi bez zakazivanja i zdravstvene knjižice u okviru akcije Ministarstva zdravlja biće organizovani u nedelju od 8 do 17 časova. Građani će u tom periodu moći da obave ultrazvuk abdomena, kardiološki pregled, EKG i merenje krvnog pritiska, kao i kompletnu krvnu sliku i kontrolu glukoze u krvi. Iz Doma zdravlja napominju da će laboratorijske analize biti rađene od 8 do 11 sati, a građanima koji imaju nameru da ih obave, da pre toga ne doručkuju. Pacijenti kod kojih bude postojala sumnja na bolest biće upućeni na dodatnu dijagnostiku.